أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao zbog teške situacije za Ahmed i muslimane u Pakistanu i nekim drugim dijelovima svijeta. Neki ljudi mi pišu i govore i insistiraju da umjesto da mi uvijek pokazujemo sabor i strpljenje, bi trebali da pokažemo da smo spremni za odbranu. Oni također, Halifatul Mesih kaže, navode Muslim Mauda radijallahu anhu da je dao džematu posebnu dozvolu da se džemat suprotstavi protivnicima u njegovom vremenu. Ovo su svi pogrešni zaključci koji se pripisuju Muslim Maudu radijallahu anhu. Ovo je svačeno pogrešno, znači to halifa kaže. Ovo su neki možda pročitali, ali nisu shvatili ovo kako treba. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je dao neka naređenja, ali sve je to bilo u okviru zakona, ništa protivzakonito. Znači, nikada nije dao dozvolu da se protestuje. Dalje, ako se ikada desio protest, onda se to dogodilo sa halifinom dozvolom, znači nije bilo dozvoljeno da se sakupi i samo protestuje. Znači, prije razdvajanja Pakistana i Indije, dok su Britanci vladali Indijom, neki britanski političari su pokušali da navedu mnogo puta Hazreti Muslim Maudove radijallahu anhu govore kao provokativnim da bi ga mogli pritvoriti. Kako god, uvijek su propali u ovome, jer je Muslim Maud radijallahu anhu uvijek rasvijetlio njihove ciljeve i obratio bi se džematu govoreći da zajednice od poslanika uvijek pokazuju strpljivost i pridržavaju se zakona. Znači, ovo je bilo rečeno od onih protivnika koji su rekli da zbog Muslim Maudovih govora oni su bili sigurni da će ga uhapsiti sa nečim, kao što navede u tim svojim govorima. Kako god, kad bi se govor njegov završio, on bi usmjerio džematlije da ne smiju ići protiv zakona. I ovo bi znači uništilo planove ovih podlih ljudi. Kako bi bilo moguće da Muslim Maud radijallahu anhu kaže nešto naprotiv islama. Znači, to je nemoguće. Što bi bilo protiv učenja također obećanog Mesija alejhi selam. Obećani Mesija alejhi selam je usmjerio džemat mnogo puta da budu strpljivi i da se mole.
Mnogo puta je rekao da oni koji nemaju sabora da hodaju po ovom trnovitom putu uz njega mogu da napuste ga. जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की तालीम के बिल्कुल खिलाफ हो। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने Zaista sabor je to što je जमात जगह uspostavilo razliku džemata u svijetu. दुआ की तरफ Mnogi novinari i političari me pitaju के पाँव नाजुक हैं और मेरे साथ इन खारदार और पथरीली रस्तों kao da između onih koji su protiv nas su ljudi isti koji postaju Ahmedi muslimani. To Hazur njima kaže da oni postanu posle, oni su prvo protivnici, ali postaju posle Ahmedi muslimani, hvala Allahu, ljudi nam se pridružuju iz tih takvih grupa. Mi se možemo protiviti na isti način njima, ali mi उन लोगों में से ही हम अहमदी भी आए हैं। smo znači prihvatili mama vremena अल्लाह ताला के फजल koji nam je rekao da bi dobili blagoslove Allaha dželešanuhu, mi moramo da se हमारे मिजाज भी ponašamo sa strpljenjem, znači moramo da imamo sabor. इन जैसा रद्द-ए-अमल दिखा सकते हैं, लेकिन हमने ज़माने के इमाम को माना है जिन्होंने Znači रखने mi možemo praktikovati पाने के लिए ili tražiti svoja prava, ali uvijek कि तुमने सब्र से काम लेना है। moramo poštovati zakon. Obećan Mesija alejhi selam nam je rekao da हासिल करने की जो कोशिश da करते हो वो करो। sve ostavimo Allahu dželešanuhu. औलाद को बगैर किसी कानूनी कार्रवाई के भी खुदा ताला पर छोड़ने का I da se ni legalno ne tužimo na protivnike. Rekao je da će Allah da bude naša pomoć i on zaista nam je pomogao. Ovo je praksa poslanika, da sve sa saborom i strpljenjem rade. Ljudi su začuđeni ovakvim odgovorom, ali onda shvate i kažu ovo je odgovor onih koji žive u miru. Želim बहरहाल इस जवाब पर लोग हैरान भी होते हैं और सराहते भी हैं कि ये अमन da se obratim na temu koju su naveli u vezi ili na hudbu ili govor Hazreti Muslim Mauda radijallahu anhu koju oni navode. U ovoj hudbi Hazreti Muslim Maud je objasnio detaljno šta je strpljenje, to jest šta je sabor i rasvijetlio je ovu temu. Činjenica je da poslije ovoga je počeo da govori na temu morala mnogo hudbi i povezao bi ih sa temom sabora. U svakom slučaju da bi dobili korist iz te hudbe, Halifatul Mesih V kaže ja ću da govorim u vezi ovoga i također ću da navedem upute obećanog Mesija alejhi selama šta nam je on savjetovao u vezi sabora. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao da bi biti strpljiv je znači podmorajuće stanje i vitalno stanje svake zajednice koja je uspostavljena od strane poslanika. Nijedna druga zajednica ne može postići da svijet prati njihove korake. Dalje je rekao da nijedna zajednica iz prošlosti nije postigla ovo bez sabora. Sabor ima dvije strane. Znači jedna je kada je osoba u stanju da djeluje prema nečemu, ali ta osoba izabere sabor umjesto djelovanja. Druga strana je kada osoba nema snage, znači ne može da djeluje nikakvim načinima i ta osoba izabere sabor. Kada osoba ima snagu i mogućnosti da se suprotstavi nekome, ali ta osoba izabere sabor, znači किसी रद्द-ए-अमल की ताकत हो और फिर वो सब्र दिखाए। na način na koji se सब्र है oponenti के मुकाबले की nam suprotstavljaju, mi trebamo da pokažemo sabor. S
druge strane, kad neko nema mogućnost, ali i dalje pokazuje sabur prema Allahovom određenju, na urdu sabur znači da osoba treba da šuti, ali na arapskom jeziku ima ogromno značenje. Kada to razmotrimo na arapskom, mi shvatimo zaista šta je sabur i kakav vjernik treba da bude i da se ponaša sa saburom. Uzvišeni Allah je naredio sabur ljudima. Moraju da zaista shvate šta je sabur. Nalazimo 3 značenja sabora. Prvo, da se klonimo grijeha i da se ne prepuštamo grijesima. Drugo, da ostanemo istrajni i da radimo dobra djela. Treće, da ne dozvolimo da kukamo ili nabrajamo u teškim situacijama. Ovo su objašnjenja na urdu jeziku. Znači, što se tiče prvog načina, osoba treba da uradi sve od sebe da se ne predaje grijesima i da uvijek bude oprezna, znači i prema budućim grijesima koji mogu postojati. Onda nemamo ništa od toga reći da smo saburljivi ili strpljivi. Iskrena strpljivost je da kada se koristimo, kada se konstantno, znači, borimo da se očistimo iznutra. Allah dželešanhu pomaže takvim ljudima na način koji oni ne mogu ni zamisliti. Naši protivnici žele da mi odbacimo sabur i da se ponašamo na isti način kao oni. I tako bi oni uspjeli u svojim njihovim ciljevima, ali Allah dželešanuhu želi da se mi analiziramo i da vidimo da li se mi ponašamo prema njegovim naređenjima i da se onda ponašamo kako treba. Što se tiče drugog primjera sabora, osoba treba da nastavi da radi dobra djela i uvijek traži način za ta dobra djela. Ovo je vrsta sabora također. Ovo će da podari, znači, osobi Allahovu bliskost. I to kroz molitve. Allah dželešanuhu u časnom Kur'anu kaže, prijevod tog ajeta kaže, i tražite pomoć sa strpljenjem i molitvama, i ovo je zaista teško osim onima koji su skromni i strpljivi. Jedino oni koji se boje Allaha su skromni i jedino oni koji traže Allahovo zadovoljstvo su u stanju da pokažu takvu strpljivost. Na drugom mjestu Allah dželešanuhu kaže, i oni koji istraju tražeći Allahovu nagradu i koji klanjaju svoje namaze i troše od onoga što smo im mi podarili u tajnosti i otvoreno i zamjenjuju zlo sa dobrim. To su oni koji će imati najbolju nagradu. Ovaj svijet je privremen i imamo poteškoće i iskušenja na ovom svijetu, ali glavno utočište je uz Allah dželešanuhu. Onda sabur je druga riječ u traženju Allahovog zadovoljstva, skromnost i molitve. Ovo je jedino moguće kada se mi reformišemo i radimo prema Allahovom učenju i kada naš cilj bude samo Allahovo zadovoljstvo. Onda, kao što je već spomenuto, jedno objašnjenje sabora je da ne nabrajamo i ne kukamo ni za čim. Znači, da li bili u nekim poteškoćama, financijskim, zdravstvenim, bilo čim, i da kao kad ljudi počnu govoriti kao šta im je Allah ovo priredio, ovo su znakovi nestrpljivosti. Bilo kakva žalba protiv Allaha je loša. Osoba uvijek mora da šta god oni posjeduju je zbog Allahovog blagoslova. Jedan dan Allah, na primjer, nešto nam uzme, drugog dana nam on nešto podari. Ti koji tako razmišljaju su pravi vjernici i to su ti koji pokazuju istinito strpljenje. Ovo su 3 načina sabora, strpljenja.
Kako god, uvijek trebamo da budemo svjesni da sa saburom se na primjer ne može pomiješati ništa ovo svjetsko. Sabur je samo da bi zadobili Allahovo zadovoljstvo i samo se tad to smatra istinski sabor. Da kada neko ostane, na primjer, tih u danima kada ih kralj ili njihova vlada progoni samo radi Allahovog zadovoljstva, onda ovo se može reći da je ovo pravo strpljenje. Ta osoba znači pokazuje pravo strpljenje, ali ako neko to radi samo da bi sačuvao svoj život, onda je to pogrešno. Mi smo istrajni jedino zbog toga što nam je Allah naredio sabor i istrajnost. Ali da je ovo bilo naređeno samo da se ne suprotstavljamo protivnicima, pa onda postoje mnogi Ahmedi koji su spremni da pokažu ovim protivnicima zaista osvetu, bez ikakvog straha za svoj život. Kako god mi ovo nikada nećemo uraditi, jer ide protiv učenja koje nam je dato i mi ne volimo takva djela, jer to nisu djela zajednica koje su osnovate od strane poslanika. U našoj zakletvi ili bejatu mi smo odbacili da se, znači mi smo obećali da se klonimo svake vrste znači zla. Obećani Mesija alejhi selam nam je oštro zabranio bilo kakva djela protiv ovog naređenja. Muslim Maud radijallahu anhu u vezi sabura nam je rekao da je vrlo jasna razlika kad neko nema čast i srama. Na primjer, ako nekome treba pomoć i on traži od nekoga tu pomoć, ako ta osoba od koje se pomoć traži nazove ovu osobu kao bestidnom i bez srama i ismijava ga, a ta osoba kojoj je pomoć potrebna se smije unatoč riječima koje mu ova osoba upućuje, samo zbog toga da bi mu ta osoba pomogla, onda ta osoba ne posjeduje čast i ne posjeduje ponos. Kako god, radi religije ili nacije, nekada osoba mora da pokaže sabur i istrajnost. I ovo traži od te osobe da ostane, znači, mirna, punom saboru. Nema ništa sa osobnim, znači, potrebama čovjeka. To je, znači, pravi sabor. Onda ako osoba tad ostane tiha, ovo je sabor. Ovo nije nedostatak časti. Ovo je postupak da se postigne nešto mnogo dobro za zajednicu i naciju. Na primjer, ako se suprotstavljanje nekome i ovo, ako se mi suprotstavimo i to prouzrokuje loše za naciju, ali te osobe i dalje napadnu, znači radije nego da pokažu sabor, znači u tim situacijama kada je zaista ta situacija obuhvata mnogo ljudi i te osobe znači ne pokažu sabor, nije ništa u vezi njih, već je znači nešto što će prouzrokovati većem narodu, takve osobe se smatraju nepromišljenje, jer njihova djela će da naude cijeloj naciji ili religiji. Onda kada osoba se suzdrži radi napretka njihove nacije i da sačuva znači svijet od zla, onda ovo je zaista sabor. Uvijek držite ovo na umu. Neki ljudi postanu vrlo uzbuđeni kada je neko pritvoren i govore treba se nešto
znači poduzeti. Ovo je pogrešno. Neprijatelji žele ovakve reakcije od nas. Da bi opravdali svoje postupke, oni bi onda još više radili sa onim političarima koji su već protiv nas i tražili bi da se Ahmedi hapse još više i da je još više, na primjer, bi nam dali restrikcija ili bi ostali, na primjer, ili bi otišli vladama gdje su mnogi ili svi protiv nas i žalili se još više na nas. Neke vlade u tajnosti zaštićuju naše protivnike i licemjeri od ovoga bi imali korist, a ne mi. Mi znamo kada se ovo radi da situacija za nas postaje još gora. Postoje primjeri gdje je ovo donijelo više lošeg za nas i našu zajednicu nego pomoglo, znači kada se suprotstavimo ih. Kada smo pokazali sabor, onda situacija je uvijek bila bolja. U svakom slučaju mi govorimo i dajemo im poruku da mi pripadamo ovoj naciji i mi samo se držimo islamskog učenja. Ovo ima polako pozitivnu reakciju i mi smo iskusili da je ovo zaista tačno. Ako mi odgovorimo na vulgarnost vulgarnošću ili brutalnost brutalnošću, onda ćemo da ostavimo negativan utisak umjesto pozitivnog na one kojima mi pokušavamo predstaviti učenje islama. U tom slučaju ovi ljudi bi mogli da nas pitaju kakvu mi onda imamo dobrobit prihvatanjem imama vremena. Stvari koje trebaju da ih privuku našoj zajednici mogu da kažu da se mi ponašamo kao naša opozicija. Praksa poslanika i njihovih zajednica je da oni se ponašaju sa saburom. Kao što Allah dželešanuhu kaže i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i obećani Mesija nas je naučio tome. I onda držite na umu da mi moramo sve da podnesemo za dobrobit zajednice kroz trpljenje i sabor. Činjenica je da je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu rekao da mi ne trebamo kucati na vrata vlade. Mi trebamo da trpimo i ponašamo se uz sabor. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je citirao obećanog Mesiju alejhi selama koji je rekao da neki mogu pomisliti da je on koristio neki strog govor u nekim od njegovih knjiga i da nam ovo daje da mi možemo da radimo isto. Ti ljudi trebaju da imaju na umu da Allah dželešanuhu i njegov poslanik imaju poseban status na ovo svjetskim načinu, da sudija može da na primjer posvjedoči da je neko lopov ili da mu da kaznu, jer je to njegova dužnost kao jednog sudije da dokaže i da daje kaznu zbog reformacije. Kako god, nema svako pravo da stavlja etikete drugima da su oni lopovi, lažovi, kriminalci i tako dalje. Znači imaju vlasti za to. To samo donosi loše za društvo. Kada bi svi imali pravo da rade, znači ovo, zato postoje legalni organi. Da je obećani Mesija alejhi selam pokazivao ljudima njihove nedostatke, on je to radio radi njihove reformacije. U vezi sebe obećani Mesija alejhi selam kaže da kada čuje da ljudi govore loše protiv njega, psuju ga i slično, on se moli za takve ljude, da im Allah podari milost. Ovo učenje je obećani Mesija alejhi selam naredio i nama, da moramo da podnosimo svu nepravdu sa saborom. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu nam je dao primjer iz života obećanog Mesije kada je jednom putovao u Lahor i neki su počeli da bacaju kamenje na njegova
znači kočije. On je putovao u kočijama koje su bile zatvorene. Obećani Mesija alejhi selam nije uopšte promijenio izraz svog lica. Kamenje je znači razbilo i staklo na tim kočijama, ali on nije promijenio znači svoje ponašanje. Ali obećani Mesija alejhi selam se ophodio prema tim ljudima, oni su ga poslije prihvatili. Ovo su isti morali koje mi moramo pokazati na današnjici. Ako je neko okrutan i ne ponaša se pravedno, Allah dželešanhu će se pobrinuti za takve ljude. Uslov je da naše dove su praćene sa djelima. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači našeg poslanika, mnogi su prihvatili islam gledajući u njegov primjer i njegov sabor i istrajnost. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi znači su se uvijek ponašali sa saborom. Mi nalazimo ove primjere također u našoj zajednici. Kako je Muslim Maud radijallahu anhu naveo da u toku vremena obećanog Mesija alejhi selama prema njegovom saboru to privuklo mnogo ljudi da se pridruži njegovoj zajednici. Mi i na današnjici svjedočimo ovome. Mnogi mi pišu pisma da su ušli u zajednicu učeći historiju džemata. Jednom dok je govorio zajednici da pokazuju istrajnost, obećani Mesija alejhi selam je rekao: sabor je odlična karakteristika oni koji pokazuju strpljenje i ne odgovaraju u ljutnji, oni ne govore samo znači oni tad ne govore, oni su strpljivi i obećani Mesija kaže radije Allah dželešanhu se obraća kroz njih kada oni smire svoju znači ljutnju i slično. Zajednica mora da pokazuje sabor. Ne može da odgovara okrutnostima okrutnošću. Oni koji su me odbacili, oni ne moraju da govore o meni sa poštovanjem, kaže obećani Mesija. Oni znači kada govore njegovo ime, ne moraju da pokazuju poštovanje. Mnogi primjeri ovoga se nalaze u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ništa nije bolje od sabora, ali mnogi se ponašaju da je sabor ogroman teret. Allah pomaže one koji praktikuju sabor. Dalje obećani Mesija alejhi selam govori: moja zajednica će proći kroz iste poteškoće kroz koje je prolazila zajednica našeg časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prva poteškoća će biti kada osoba uđe u ovu zajednicu. Njegovi prijatelji, porodica, svi znači prekidaju veze sa tom osobom. Nekada do te mjere da roditelji, braća, sestre postaju neprijatelji. Oni ne nazivaju selam jedni drugima i ne dolaze ni na dženazu. Mnoge poteškoće kao to obećani Mesija alejhi selam nastavlja. Kaže: ja sam svjestan da postoje neki ljudi sa takvim ponašanjima. Kako god, zapamtite da prođete kroz ovakve poteškoće je prijeko potrebno. Vi niste iznad poslanika i vjerovjesnika, znači, koji su svi prošli kroz ovakve poteškoće. Poteškoće dolaze da učvrste vjerovanje osobi, da donesu transformaciju i da drže osobe pri njihovim molitvama. Onda je neophodno za vas da kročite u stopama poslanika i vjerovjesnika i da pokazujete istrajnost i sabor. Nećete biti gubitnici zbog toga. I prijatelji koji vas odbace zbog toga što ste prihvatili istinu
nije vam istiniti prijatelj. Da su vam bili pravi prijatelji, bili bi uz vas. Umjesto da se svađate s njima zbog toga što ste se pridružili ovoj zajednici, vi trebate u tajnosti, znači da se molite za njih. Ne samo da se ne svađate s njima, vi trebate da se molite Allahu Đelešanuhu da im podari isti razum kao što je i vama i da shvate učenje ovo. Obećani Mesija alejhi selam nije samo zabranio imati konflikte i praviti nemir, on je naredio da se molimo, naredio nam je da budemo milostivi, tako da i drugi mogu da saznaju o istini. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori da naš pobožan primjer i odličan karakter treba da bude dokaz da ste na ispravnom putu. Ja sam poslat da vas podsjetim i podsjećam da se klonite svih nemira i korupcije i da usvojite sabor. Odazivajte se zlu dobrotom. I oni koji nastave da stvaraju nemire, vi se odmaknite od takvih osoba. Kur'an nam naređuje da se odmaknemo od takve situacije. Često vidimo da ljudi se nekad predaju svom zlu i lošim mislima. Oni provociraju druge. Kad takvi ljudi dobiju kao uzvrat njihovom zlu dobrotu, oni se osjećaju postiđeno. Zaista na ovom vremenu postoje mnogi koji su bez stida. I oni su okrutni, ali također postoje neki koji se stide svojih dijela i kaju se. Dok sam govorio u vezi Bangladeša, Halifatul Mesih V kaže, spomenuo sam jednog mladog čovjeka kojeg je naš također mladić opomenuo, pitao ga je zašto to radiš, zašto to držiš u ruci, koji je razlog tome da se tako ponašaš. Ovaj pobunjenik je bacio taj kamen i otišao je. Obećani Mesija alejhi selam nas savjetuje i kaže, govorim vam istinito, nikada ne napuštajte sabor. Sabor je oružje kojim se može postići ono što sa pravim oružjem se ne može. Jedino sabor može osvojiti srca. Zaista morate znati da mi dajete mnogo bolova kad iko, znači iz ove zajednice, se posvađa s nekim ili jedni s drugima. Ja sam strogo protiv takvog ponašanja. I Allah Đelešanhu ne pomaže put osim put bogobojaznih. Želim da vam skrenem pažnju da je Allah Đelešanhu toliko skrenuo pažnju na ovo da kada uđete u ovu zajednicu i ne ponašate se sa saborom i tolerancijom, onda ta osoba nije zaista dio ove zajednice. Ovo je ozbiljna opomena koju mi svi trebamo da znači držimo na umu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, jedan razlog zašto se vi uznemiravate jeste kada ljudi govore protiv mene ili zajednice na loš način. Kao rezultat članovi postaju uznemireni. Obećani Mesija alejhi selam kaže, vi morate ovo da ostavite Allahu. Vi ne možete da ovima sudite. Ostavite moje stvari Allahu Đelešanuhu. Budite smireni i tolerantni kad ovo čujete. Vi ne znate do koje mjere ja dobijam njihove uvrede kroz pisma i slično. Ova pisma
su kao neplaćena i onda kad i on primi od poštara mora da plati tu poštarinu. Kad otvorim ta pisma ništa osim znači uvreda ne nalazim u tome. Uvrede su toliko, ja sam siguran da drugi poslanici nisu morali proći kroz takve uvrede. Ja ne vjerujem da ni Ebu Džehel je posjedovao takav riječnik kao što ovi ljudi posjeduju. Kako god, ako ja se ophodim prema ovim sa saborom, onda i vi morate da se znači okrenete saboru. Obećan Mesija alejhi selam uvijek znači se okretao saboru. Kao što je Muslim radijallahu anhu rekao da je obećani Mesija alejhi selam uvijek izabrao sabor. Ako prema tvrdnjama ljudi obećani Mesija alejhi selam je bio okrut i ako je to bilo zbog reformacije, ovo je bilo pravo koje mu je Allah dželešanhu dao za to pravo. Da kao nema svako ovo pravo. Ako se mi ne reformišemo, onda će biti posljedica. Obećani Mesija kaže koliko će oni nastaviti da govore protiv mene. Oni će se umoriti da to rade, ali ja nikada neću se umoriti da budem strpljiv. Ja znam sa potpunim ubjeđenjem da me je Allah dželešanu poslao i postavio, znači poslao sa ovom misijom. Onda kome više naude njihove riječi, meni ili njima. Njihove zajednice se smanjuju dok moja zajednica raste. Kako onda ova zajednica ima preko 200.000 ljudi kada je obećani Mesija ovo govorio, znači zajednica je tad brojčano bila imala 200.000. Hvala Allahu dželešanuhu. Na današnjici naša zajednica također je dosegla svaki kutak ovog svijeta. Da li se ovo desilo sa protestima? Ne. Ovo je rezultat žrtvovanja, sabora i molitvi. I da bi postigli naš najveći cilj, moramo da usvojimo sabor. Obećan Mesija alejhi selam dalje govori, ovi ljudi me nazivaju kafirom, ali naša zajednica nastavlja da raste. Da je ova zajednica uspostavljena kroz varanje i slično, onda ove njihove riječi bi ostavile utisak na našu zajednicu. Kako god, nijedno ovo svjetsko biće ne može uništiti nešto što je Allah dželešanuhu započeo i postavio. Sve njihove spletke su učinile da mnogi shvate šta rade loše protiv mene. Ja govorim da oni koji su protiv mene isto kao da stavljaju ruku protiv rijeke. Rijeka koja svom snagom teče i oni pokušavaju da je zaustave. Nešto što se ne može zaustaviti. Oni pokušavaju da nas zaustave verbalnim uvredama, a dobro znaju da ovo ne može biti zaustavljeno. Ja se pitam kakvi su to muslimani koji mogu izgovarati takve riječi, a zvati sebe muslimanima. Na primjer, oni razne riječi izgovaraju na svojim religijskim skupovima. Kunem se Allahom dželešanuhu da nikada nisam ni najniže ljude moralnog stepena čuo da izgovaraju neke vulgarne riječi kao ovi muslimani. Činjenica je da njihov vulgarni jezik je predstavnik njihovog istinskog stanja. Oni ovakvim ponašanjem pokazuju kakvo je njihovo stanje. Stanje nevjerovanja. Ovakvi znači ljudi da broje i u milionima, oni ništa ne mogu
nauditi Allahu. Oni kad pišu ovakve riječi oduzimaju od svojih dijela. Ne shvatam zašto oni ovo rade. Da li zbog toga zato što govorim da ne obraćaju običan mi se kaže ne znam zašto ovo radi, da li zbog toga zato što im govorim da ne odbacuju časni Kur'an, da ono ne odbacuju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako piše u časnom Kur'anu da je Isa alejhiselam preminuo i da se neće vratiti na ovu zemlju, oni ne žele da ovo prihvate i prihvataju znači stvari koje su kontra časnom Kur'anu. Da se ja nisam pojavio i da Allah nije uspostavio ovu zajednicu, oni su mogli da govore šta su god htjeli, jer nije niko bio među njima da ih upozori. Kako god sada kada mi je Allah Đelešanuhu, kada me je poslao, ja sam poslat kao El Hakam, sudija, od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda nemaju pravo da me kritikuju. Bogobojaznost nalaze da me ne odbacuju i da trebaju da poslušaju šta imam da kažem. U stvari bogobojaznost nalaže. Ja iskreno govorim da moj dolazak i oni kao govori da nemaju pravo da govore protiv mene, jer ja sam došao od Allah Đelešanuhu i pojavio sam se kao hakam, to je sudija. Primjer sabora časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je neuspoređujući. Obećani Mesija alejhiselam kaže, ljudi Musa alejhiselama su ga prihvatili odmah. On nije prolazio kroz poteškoće svog naroda. Njega je faraon progonio. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio odbačen od svog naroda. Oni su ga stavljali na mnoge poteškoće, ali kakav je ogroman uspjeh časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem doživio, iako je prošao kroz sve to. Kada je Allah dželešanuhu naredio poslaniku da širi vjeru, njegov narod ga je odbio. Onda ih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao i pitao da mu odgovore da ako on kaže njima da postoji jedna velika armija koja se nalazi iza brda, da li će mu povjerovati? Rekli su da bi mu odmah povjerovali jer su ga uvijek smatrali istinitim. Kada su ovo potvrdili, rekao im je, ja vam iskreno govorim da ja sam Allahov poslanik, i upozorio ih je znači kaznom. Čim je ovo rekao, zli ljudi među njima su postali ljutiti i znači oni su neuzbila rekli da treba ga uništiti, iako na primjer ovo je žalosno jer učenje je bio njihov spas. Oni su ga odmah počeli da odbacuju. Razmislite u vezi ljudi Musa alejselama, oni su ga odmah prihvatili iako su bili ljudi hladnih srca. A ljudi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio veći poslanik od Musa alejselama, njegovi ljudi su ga odbili. Oni su stajali protiv poslanika. U opoziciji oni su znači pokušali mnogo puta da ga ubiju. Progonili su ga 13 dugih godina. 13 godina nije kratko vrijeme. Kroz što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao u tim godinama je vrlo teško i opisati. Oni nisu ostavili, što se kaže, neokrenut kamen da znači ne učine štetu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali kako god Allah dželešanuhu je naredio sabur i istrajnost muslimanima. Ovo je istinito značenje sabora i strpljenja. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao i raniji poslanici, on je znači pokazao taj stepen sabora nam. On je nastavio da aktivno propagira vjeru
i nastavio je progres vjere. Prijašnji poslanici, zato što su bili poslati jednom ili određenom narodu, oni su prolazili kroz poteškoće od jednog naroda. Sabor časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio mnogo veći od njihovog, jer zbog toga ne samo da su ga njegov narod znači mu se protivio, nego i kršćani su bili njegovi neprijatelji. Kada im je bilo rečeno da je Isa a.s. bio Allahov sluga i poslanik, oni su bili toliko ljuti jer su oni smatrali da je on Bog. Kako god, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je donio istinu. Ovo je princip da oni koji na primjer posvoje nešto kao njihovog Boga i obožavaju to, njima nije lako da se znači ostave toga. Vrlo je to teško za njih. Idolopoklonci, praksa, znači ta praksa se idolopoklonička se bila uvukla i u jevrejsku vjeru. I oni su znači potpuno odbili Mesiju, oni nisu bili spremni da prihvate Isa a.s. Tako u vrijeme poslanika njemu su se protivili idolopoklonci, mnogobožci, znači kršćani i jevreji. I druge vjere su se protivile poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Jevreji su smatrali da je Isa a.s. bio lažov, neuzubillah. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im govori da su oni bili lažovi i da je Isa a.s. bio iskreni Allahov poslanik. Oni su smatrali da pečat poslanika će da bude izraelski poslanik. Prema Tevratu oni su pogrešno protumačili jedno predskazanje u Tevratu, jer tu govori da će poslanik biti između njihove braće. Oni ovo smatraju da će taj poslanik biti iz potomstva djece Izraela, gdje predskazanje nam govori da su to djeca od Ismaila a.s. Kada su čuli tvrdnju znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je on pečat poslanika, sve njihove nade su bile izgubljene i sve što su dobili u Tevratu je bila kao lažna poruka. I zbog ovoga su bili velika opozicija poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ahmedi sa sela je jedan došao da obiđe obećanog Mesiju alejhi selama. I on mu je govorio kako postoji jedan učenjak u tom selu i progoni ga previše. Rekao je, molim te, moli se za mene, rekavši da kao taj učenjak u selu, on radi u medresi i žestoki mu je protivnik. I kao nanosi mu mnogo poteškoća i kao molio se obećano Mesiji da kao obećani Mesija se moli Allahu da ga Allah pošalje na kakvo drugo mjesto iz tog sela. Kada je ovo čuo, obećani Mesija alejhi selam se nasmijao i rekao, ako si se pridružio ovoj zajednici, onda nauči da patiš. Ako ne prolazimo kroz neke bolove ili poteškoće, onda zaista bi nam nagrada bila u stvari, zašto bi nam nagrada bila obećana? Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je 13 godina trpio u Mekki. Ti ne znaš kroz šta su oni prošli, to mu je rekao. Mi nikada nismo to kao doživjeli. Ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao sabor i istrajnost i na kraju šta su oni bili? Oni su bili pobjednici. Allah je odredio da ova zajednica se proširi u cijelom svijetu. Sada vidimo da nas ima kao malo tih je što nanose koji imaju poteškoće. Ako Allah dželešanu bude želio, oni vam ništa neće moći. Allah kroz njih želi da vam naučiš saboru. Kada budete strpljivi neko vrijeme i vidjet ćete kako ta situacija vam se čini da nije to nešto veliko.
oni koji vam rade poteškoće ili će se pokajati ili će biti uništeni. Ja dobijam toliko pisama gdje mi ljudi govore da su kao oni u vezi mene pisali, obećani Mesija kaže razne riječi i oni su to radili zbog toga što su smatrali da je to nešto dobro. Sada se ti ljudi pokajali i oni su dio moje zajednice. Sabor je način obožavanja, kaže obećani Mesija. Da Allah dželešanuhu je rekao da oni koji pokazuju sabor, Allah će im podariti beskonačnu nagradu. Oni se beskonačno, znači, biti će blagoslovljeni i Allah to ne obećava, znači, ovakvu nagradu za druga obožavanja kao za sabor. Znači, kada osoba prolazi kroz bol i istraje, njihova vjera ojača i oni ojačaju kroz taj sabor. Slično, jednom su neki ljudi došli u Kadijan da daju bejat, dok ih je savjetovao obećani Mesija i rekao: ovo svjetski ljudi su oni se mnogo oslanjaju na ovo svjetski život i stvari. Allah dželešanuhu nema potrebu za tim. Allah dželešanuhu ako želi, on će dati svojim voljenim slugama da uspiju. Bez bilo kakvih ovo svjetskih pomoći, znači. I on im pomaže svojim načinom. Ukratko, operite svoja djela, veličajte Allaha dželešanuhu. Oni koji zaborave da se sjećaju na Allaha dželešanuhu postaju plijen šejtanov. Mnogo se kajte, obećani Mesija kaže. Ne dozvolite da ova praksa nestane iz vaših života. Nikada ne živite ni trenutak bez pokajanja. Uvijek se kajte. Jedino ona ruka ostaje zdrava koja se koristi, a koja se ne koristi postaje slaba ruka. Onda se pobrinite da se kajete. Ako se neko iskreno i često ne kaje, onda je kao sjeme koje se usadilo na kamen. Ako se osoba iskreno kaje, onda je ta osoba kao sjeme koje se posadi u najplodnijem tlu, koje donosi plodove u određeno vrijeme. Ovih dana postoje mnoge poteškoće da ovakvo pokajanje se uradi. Obećani Mesija alejhi selam je rekao novim Ahmedi tada: sad kada odete odavde morat ćete prolaziti kroz razne poteškoće. Ljudi će govoriti da ste dali zakletvu lažnom čovjeku, nevjerniku i slično. Svašta će vam govoriti. Nemojte da se predate njihovim uvredama, nemojte da budete ljutiti prema takvim ljudima. Mene je Allah dželešanuhu poslao da podučavam sabor. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: morate se moliti Allahu da vas uputi. Obećani Mesija alejhi selam je poslat da nas nauči saboru. Onda naš uspjeh je u slijeđenju njegovih koraka. Obećani Mesija alejhi selam kaže: oružje koje će nas dovesti do pobjede su istakfar, teuba, pokajanje, a ne da se ponašamo kao oni kao oružje koje vodi pobjedi. Nije da se ponašamo okrutno. To je istakfar, teuba, povećanje religijskog znanja, svatanje Allahove veličine i moći, klanjanje 5 dnevnih namaza. Obožavanje je ključ uslišavanja naših molitva. Držite se što dalje od svakog zla. Ovi savjeti su put našeg progresa i spasa. Ako se budemo držali ovih savjeta od obećanog Mesija alejhi selama, bit ćemo uspješni. Nije važno koliko neprijatelji rade neprijateljstva prema nama. Mi moramo da povećamo naše molitve i da padnemo Allahu dželešanuhu na seždu. Ovo je tajna našeg progresa. Obećani Mesija alejhi selam mnogo puta je savjetovao ovo, a ne da se mi
protivimo drugima. Naša pobjeda je obećana. Mi moramo da nastavimo da živimo i da imamo mudrost. Mnogo našeg posla može biti završeno s mudrošću i zbog ovoga je neophodno da se ponašamo s mudrošću. Ako svaki Ahmedi shvati svoje dužnosti, mnogi problemi će da se riješe kroz naše ponašanje i molitve. Da Allah dželešanuhu nam pomogne da budemo strpljivi, da se mnogo molimo i da nam omogući da se ponašamo prema uputama da bi postigli znači njegovo zadovoljstvo. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله